Nastavljamo dalje sa izometrijskim transformacijama i danas su na red došle centralna i osna simetrija. Za početak krećemo od osne simetrije, gde ćemo da uočimo jednu duž AB i njenu simetralu duži koju ćemo da obeležimo sa S. Šta važi za simetralu duži? Znači ona polovi datu duž na dva jednaka dela, što znači ako u preseku te simetrale S i duži AB obeležimo tačku S, mora da važi da je AS jednako SB. Šta sad važi za tačke A i B koje smo ovako dobili? Znači, važi da je tačka A simetrična u odnosu na pravu S tački B i obrnuto. Tačka B je simetrična tački A u odnosu na pravu S. Znači, ovako smo definisali pojam simetričnosti tačaka. Šta je važilo? Znači, važilo je da je ova prava S normalna na AB, zato što je simetrala duži, i važilo je da je AS jednako SB i u tom slučaju kažemo da su tačke A i B simetrične u odnosu na pravu S. E sada, ako uočimo neku tačku N koja ne pripada pravo S i uočimo pravu N, tako da je pripada tačka N i da je N normalna na S, znači ovdje imamo prav ugao, onda važi da postoji tačka N', tako da je N' pripada toj pravi N i da je S simetrala duži NN', odnosno da važi, ako ovdje obeležimo neku tačku, recimo S', da važi da je NS' jednako S'N', znači da je S' na sredini između N i N'. Na ovaj način svakoj tački van prave S možemo odrediti simetričnu tačku, što smo ovdje i zapisali, a tačke prave S su simetrične same sebi. I sad dolazimo do definicije osne simetrije, gdje kažemo da je preslikavanje ravni, pri kojem se svaka tačka A te ravni preslikava u tačku A' simetričnu sa A u odnosu na pravu S te ravni, je osna simetrija. Oznaka za osnu simetriju je ovako S i dole u indeksu prava S, znači prava u odnosu na koju preslikavamo. Ta prava u odnosu na koju preslikavamo se drugačije zove osa simetrije. I šta sad važi, šta moramo da zapamtimo i šta nam je bitno za osnu simetriju? Znači, ako preslikavate osnom simetrijom u odnosu na pravu S, tačku A u A', mora da važi da je duž AA' normalna na pravu S, znači na osu simetrije, i da je AS jednako SA', gdje vam je S presečna tačka ose simetrije i duži AA'. Sad, šta se dešava kad preslikavamo prave osnom simetriju? O tome nam govori sljedeća teorema. Kaže, osnosimetrične prave su